Nakon razmatranja amandmana na budžet grada za 2015. godinu, većnici su zaključili da je predložen realan budžet i da je deo koji se odnosi na socijalne programe dominantan. Smatram da smo dobro ciljali da kažemo smernice budžeta za narednu godinu. Znači, najviše primet bi je bilo na sektor ili program poljoprivrede, negdje oko 11 amandmana oblast informisanja oko osam amanmana, primarnu zdravstvenu zaštitu također nekde oko osam amanmana, povećanje pozicija za podršku privredi tri amanmana i na povećanje prihodne strane nekde oko osam amanmana. Luković je naveo da je prihvaćen amanban odbornice Nadežde Simović i odbornika Vladice Gavrilovića da se prihodi povećaju za 60 miliona dinara, čime će se smanjiti kreditno zaduženje grada sa 200 na 140 miliona dinara i umanjiti tekuđi budžetski deficit. Od šest prihvaćen je jedan amanban odbornika Stojana Markovića da se povećaju sredstva za informisanje. Prihvatanje jednog amandana kad je pitanje informisanje u principu ispoštovali svih tih 7-8 amandmana. Znači, radi se o povećanju pozicije za informisanje iduće godine za 5 miliona i to je nešto što smo izrespektovali. Znači, očigledno da smo tu poziciju ovako potplanirali u predlogu budžeta. Najviše madmana odnosilo se na deo budžeta za 2015. za poljoprivredu i njih su uglavnom uputili odbornici Dveri i odbornica dr. Mira Milinković. Ovdje najveći problem bio što su ciljane pozicije se koje je trebalo smanjivati u prilog pozicija za poljoprivredu, ugrožavala bi, bi da kažemo, aktivnosti tih pozicija kome su namenjene i u principu se radi o tome da su radi o, o tome da su te pozicije iz sektora subvencija koje su ograničene, tako da nismo mogli da, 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 ovaj, nismo mogli da omogućimo probijanje pozicije subvencije obzirom da ona je ona zakonom ovaj, definisana. Većnici su se delimično saglasili sa amandmanom odbornika dr. Koste Miloševića da se iz budžetske rezerve izdoji 7 miliona dinara za sufinansiranje skrininga karcinoma dojke Čačanskom domu zdravlja. Dom zdravlja, znači kao naša ustanova, predloži i podnese zahtjev da se u idućoj godini na teret budžetske rezvoje izvoje neka, skremna, neka sredstva koja, da kažem, su srazmena o budžetskoj poziciji, oko 3 miliona, da deo sredstava, znači, na domest iz svog, svog tekućeg programa, obzirom da smo mi za dom zdravlja opredelili 25 miliona i da tako jednostavno podržimo, podržimo ovaj, taj projekat. Podsjetimo budžet grada Čačka za 2015. u projektovanju iznosu od 3 milijarde 330 miliona dinara.